U 21. kolu zone Drina fudbaleri Zlatibora su na svom terenu savladali ekipu Ribnice iz Mionice sa 4-2. Četinci su tako sa nova tri boda stekli dvocifrenu prednost u odnosu na najbližeg pratioca Slogu iz Bajne Bašte, koja je u ovom kolu izgubila od Radničkog iz Valjeva sa 1-0. Domaći tim nastupio je u sastavu na golu Golubović, Stanić, Jakovljević, Bradonjić, Luković od 84. Petrić, Ristanović, Đakovac od 70. minuta Rizovski, Kostadinović, Mudrinić, Arsić i Lazović. Gosti su nastupili u sastavu na golu Dragićević, Maksimović, Zeman od 60. minuta Bojić, Jevtić, Tekić, Marjanović, Kovačević, Ćosić od 75. Miljković, Tomić, Krstić i Starčević od 75. minuta Tešić. Trener ekipe Zlatibora Milan Čančarević, šef stručnog štaba gostiju Srđan Jovanović. Sudija ove utakmice bio je Đorđe Mirković iz Valjeva, pomagali su mu njegov zemljak Jovan Raković i Jovan Jevtić iz Bajne Bašte, dok je delegat Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije bio Goran Dulanović iz Nove Varoši. Prvu šansu na utakmici imali su domaći u 10. minutu preko Đakovca. I pored terenske inicijative domaćih, do naredne šanse za gol čekalo se do 40. minuta, kada je Vladan Luković efektnim udarcem matirao golmana Dragićevića za vođstvo domaćih od 1-0. Gosti su ovom prilikom protestovali smatrajući da je napadač domaćih igrao rukom prilikom prijema lopte. Ovo je ujedno bila i posljednja prilika u prvom delu meča. Posle 3 minuta igre u nastavku, u šansi su bili Đakovac i Arsić. Gosti su iz prvog ozbiljnijeg napada došli do izjednačenja. U 62. minutu posle kornera u kaznenom prostoru domaćih najbolje se snašao Stefan Tomić. 14 minuta kasnije Jakovljević se odlično snašao pred golom Ribnice i doneo novu prednost svojoj ekipi. Evo ga Mudri! Samo minut kasnije upornost Lukovića posle jedne ispucane lopte se isplatila. Napadač Zlatibora došao je do svog drugog gola na utakmici, a njegov tim poveo je sa 3-1. Golada se nastavila 81. minutu, a ovog puta gosti su zatresli mrežu. Posle promašaja Kovačevića, Tešić je odbijenu loptu sproveo u nebranjenu mrežu. 2 minuta kasnije Aleksandar Rizovski otklonio je sve dileme oko pobednika, za konačnih je Zlatibor Ribnica 4-2. Gosti su do kraja utakmice ostali sa igračem manje, pošto je u 85. minutu drugi žuti karton dobio Marjanović. U narednom kolu Zlatibor će u Prijepolju gostovati ekipi Polonija. Ja dobio posao.